Često čujemo da su ljudi oko nas uskraćeni za svoja prava radnika. Neadekvatnim tretmanom trudnica, porodilja i majki, na informisanost po pitanju svojih prava, radom na crno, nepoštovanjem ugovora, nepoštovanjem prekovremenog rada i praznika, nepoštovanjem dostojanstva radnika, neadekvatnim odnosom sudstva i tužilaštva. Ne budi zanemaren, iskoristi svoje pravo. Prijavi i traži efikasno zadovoljenje i ispunjenje prava koja imaš. Građanski institut. Uključimo institucije u dijalog.